Gradonačelnik Mičić je upoznao Galagera da je šteta od majske poplava u Semberiji procijenjena na 392 miliona konvertibilnih maraka i da je do sada uz pomoć donatora i vlade Republike Srpske preduzeto niz mjera na sanaciji. Ono za što se šef kancelarije Američke ambasade u Banja Luci posebno interesovao jesu preduzete mjere na zaštiti od ove prirodne katastrofe, a koje je Skupština grada usvojila na posebnoj sjednici. Riječ je o prioritetnim mjerama sanacije oštećenih nasipa koji se već provode u saradnji sa Vodama Srpske, kao i o hitnim mjerama na zaštiti Nove i Stare Janje. Prema onom što smo master plan rekao da bi se zaštitila jedna i druga Janja, treba očistiti rijeku Janju, napraviti nasipe, to je vrijednosti oko 4,5 miliona. Tu razgovaramo sa Turskom ambasadom eventualno da djelomično i oni učestvuju u to. Kada je zaštita samog centra grada u pitanju, Mičić je istakao da postoji obećanja i od vlade Slovenije na pomoći od 450.000 evra. Njihov uslov je da bi se napravila ustava i da bi se napravio kanal Daštnica i ulaz u grad i zaštitio grad kao centar grada. Oni su spremni da daju 450.000 eura, ali traže da to tih 450.000 bude praćeno sa još toliko iz javnog ustanova vode. Mičić je Galageru prenio stav Saveza opština i gradova o mogućem kreditnom zaduženju kod Svjetske banke u cilju realizacije strateških planova na zaštiti od poplava. Recimo, kod Svjetske banke pokuša obezbediti makar kreditno zaduženje, ali zaduženje koje bi bilo na duži vremenski period i na grejs period najmanje 5 godina. To bi moglo da pomogne opštinama koje su poplavljene i to jeste i stav Saveza opština i gradova. Posjeta šefa kancelarije ambasade SAD u Banja Luci Edvarda Galagera je prva zvanična posjeta Bijeljine otkako je nedavno stupio na dužnost.